Vreme jesenjih radova na njivi period je kad često srećemo na putevima traktore sa i bez priključne mehanizacije. Njihova adekvatna obeleženost i osvjetljenost preduslovi su za bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Poljoprivrednici kažu da najčešće imaju staru i dotrajalu mehanizaciju koja nije spremna da adekvatno odgovori zahtevima bezbednosti saobraćaja. Nije mi sve ispravno, zato što su mašine stare po 30 godina, sve je to staro i drtavo, ali upravljamo, borimo se da to bude kako treba. Mehanizacija na putevima mora biti obeležena i osvetljena, kažu stručnjaci, kako ne bi dolazilo do saobraćajnih nezgoda na putevima i naglašavaju da se u posljednjih godinu dana poboljšala slika na sremskim saobraćajnicama. Po meni je to postignuto dosta, da treba da paze mladi vozači, da treba i mi stari koji već vozimo godinama, ne treba da se opuštamo, pogotovo znači u nekim časovima kad počinje da se smrkava, znači to jeste u jutarnjim, ujutru pre izlaska, znači sunca i zalasku sunca, znači da je najopasnije. Ovaj period godine posebno je važan jer su ostali nezavršeni poljoprivredni radovi, a noć ranije pada, kažu stručnjaci. Ovo, već kada je totalni mrak, onda se to vidi i već je čovjek više pažljiviji, tu nam je znači, najmanja koncentracija vozačana i najlošija tu negdje između 16 časova do 18, tu se najviše i dešava. Umorni s posla, idemo, žurimo kući, a tako i to se dešava. Ono što je povoljno je da početak ove jeseni nije obeležilo kišno vreme koje bi donelo blato, što bi zadalo još veće glavobolje na putevima. Otuda apel na povećanu opreznost i poštovanje saobraćajnih propisa, kažu nadležni.